Svoje skijaške sposobnosti u ski centru Mrakovica isprobalo je više od 130 mališana. Svi su došli sa namjerom da pobjede, mada je glavni cilj bio upoznavanje i druženje mladih skijaša iz svih krajeva BiH. Većina njih već su prilično uspješni u ovom sportu. Imao sam dosta uspjeha i dosta, kažem, padova. A svaki pad te ojača, je li tako? Naravno. Svaki put kad padnemo, meni je najvažnije kad padnem da koliko puta ustanem. Nije bitno koliko padem, nego koliko ustanem. Bavim se od svoje treće godine. To je moj omiljeni sport i uživam kad skijam. Pošto nisam baš najbolji slalom, nije to moja disciplina. Zadovoljna sam sa šestim mjestom, ali moja druga vožnja mogu popraviti. Ja sam da sad prvoj vožnji prvi, a imaš druga vožnja pa ne znam šta će da bude. Ovo je prvi put da ste ovdje? Nije, drugi put. Kako vam se sviđa Kozara? Pa lijepo je sve, ono, samo malo je magla i pošto je noćno slabije se vidi. Uglavnom ne smeta vam da vozite? Ne smeta, super je. Jeste imali nekad nekih uspjeha možda? Pa ja sam bio imala tako, ima gore ski centar Pale, tu sam bio trip, drugi jednom, prvi i eto. Na Kozari je proteklog vikenda padao snijeg, pa su uslovi za održavanje utrka bili idealni. Staze su bile odlično pripremljene, a tehnička organizacija takmičenja bila je povjerena smučarskom klubu Banja Luka. Mi smo organizatori, zadovoljni sa stazom, djeca se druže večera sutra. Ovo je prvi put da se u Bosni i Hercegovini održava trka u slalomu, da se održava noću. Znači ovo je baš interesantno, staza je dobro osvjetljena. Znači takmičenje će biti uspješno. Noć je malo i zbog toga što smo mi malo što se tiče skijaških centara na kraj. S druge strane, pa da bi ljudi da ne bi imali dva spavanja, onda dođu na jedno spavanje, krenu ujutru, budu večeras trka u slalom, sutra budu veleslalom, znači ugodno s korisnim. Takmičenje u skijanju je vrlo nezgodno organizovati. Ne mislimo zbog organizacije, zbog nas da je teško organizovati, nego zbog vremenskih uslova. Tako da napravi se Savez Bosne i Hercegovine, napravi plan kalendar takmičenja. Međutim, taj kalendar se pomjera. Snijega ima, nema, pa takmičenje odgađaju i to je sve ad hoc, znači planirano je. Dio se održi, dio se ne održi. Pored već postojeće staze koja ispunjava sve uslove za rekreativno i takmičarsko bavljenje skijanjem, Kozara će već u sljedećoj sezoni biti bogatija za još dvije staze sa ski liftovima koje će ponudu krajiške ljepotice učiniti privlačnijom. Samim tim, nadaju se domaćini, privući će i mnogo veći broj skijaša. Znači da ćemo omogućiti za u narednom periodu i tri staze da imamo i zahvaljujući i prirodnim uslovima stvoriti jedan uistinu zimski ambijent. Zadovoljenjem ovih kriterijuma da uzrast do 16 godina može da vozi slalom, alpsko skijanje slalom i veleslalom je garancija da ono što smo radili je kvalitetno i da ono što smo uradili u istinu mogu da koriste i amateri i profesionalci. Nama je u istinu drago da je evo Kozara pored ovako divnog ambijenta, zimskog ambijenta, jeste domaćin ovog događaja. Mladi skijaši sa Kozare su otišli zadovoljni, a do kraja skijaške sezone očekuju ih još takmičenje na Bjelašnici i Jahorini, čije održavanje zavisi od vremenskih uslova.